Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgriješnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Čitanje svetoga evanđelja po Luki. Dok je Isus putovao u Jeruzalem, prolazio je između Samarije i Galileje. Kada je ulazio u neko selo, eto mu ususret 10 gubavaca. Zaustave se podaleko i zavape: Isuse, učitelju, smiluj nam se. Kada ih Isus ugleda, reče im: idite, pokažite se svećenicima. I dok su išli, očistiše se. Jedan od njih, vidjevši da je ozdravio, vrati se slaveći Boga u sav glas. Baci se ničice k Isusovim nogama, zahvaljujući mu. A to bijaše neki Samarijanac. Na to Isus primijeti: zar se ne očištiše desetorica? A gdje su ona devetorica? Ne nađe li se nijedan koji bi se vratio i podao slavu Bogu, osim ovoga tuđinca? A njemu reče: ustani, idi, tvoja te vjera spasila. Hvala Isus i Marija, draga braćo i sestre, pod smokvom. Današnje evanđelje na kvatre u zahvalu za Božje dobročinstva kaže da kada Isus ulazi u neko selo, eto mu u susret 10 gubavaca, zaustave se podaleko i zavape: Isuse, učitelju, smiluj nam se. I on im se smilovao i znamo, čuli smo, ozdravili su. Ali zanimljivo je primijetiti, zaustave se podaleko. Daleko su se zaustavili jer nisu smjeli prilaziti blizu ljudima, to im je bilo zabranjeno. Mogli bi biti kamenovani zato da ne šire zarazu, gube. Ali sada, kad su ozdravili, sada više ne moraju ostati daleko. Sada mogu doći blizu. No, samo se jedan vratio Isusu, Samarijanac, samo jedan je došao blizu Isusu. I Isus primjećuje, pa nisu li devetorica ozdravila, zar je samo jedan došao dati slavu Bogu? I čini se, braćo i sestre, da su ova devetorica i dalje ostala podaleko u svome srcu. Evo, to je možda bila i kušnja za njih. Hoće li se i oni vratiti i dati slavu Bogu po Isusu Kristu, njegovom Mesiji? I možemo razmišljati i u vlastitom životu. Čovjek može primiti neki dar od Boga, neku milost koja mu u tom trenutku jako puno znači i olakšava život, ali malo po malo s vremenom ponašati se prema tome daru, prema toj milosti, nekako uzeti to kao zdravo za gotovo, bez prave zahvalnosti srcu Božjem od kojeg smo dobili dobročinstvo, srcu Božjem koje je puno ljubavi nam iskazalo milost, kao Isus ovim gubavcima. Ali s druge strane možemo ga i slaviti zbog tog dara. I netko je lijepo rekao da bi trebali toliko zahvaljivati na nekoj milosti koliko smo za tu milost molili. I sam znam kad sebe preispitujem da to baš i nije tako. Kada molim za nešto, puno molim, a kada se to dogodi, manje zahvaljujem. Zahvaljujem, ali manje. Evo, zahvaljujemo puno, braćo i sestre, za sve milosti. Nemojmo se pred Bogom pokazati nezahvalnima kao što su se pokazala ova devetorica gubavica. Isus je to primijetio i izrazio je svoju žalost. A Sveta Mala Terezija je rekla da što više ti Bogu zahvaljuješ za neku milost, to njega potiče da ti još milosti daje. I onda što još više zahvaljuješ za te nove milosti, onda ti još on daje obilje milosti. Kaže Sveta Mala Terezija da je to njezino iskustvo u jednom zapisu i potiče nas da to isprobamo. Pa evo, puno zahvaljujemo dragom Bogu, a to će njegovo srce potaknuti da nam uvijek bude milostiv, da obilje svoje milosti na nas izljeva. Ali budimo, s druge strane, braće i sestre, i zahvalni
kad možda Bog uskrati neku milost, kad možda se neka naša molitva ne ispuni na način na koji bismo priželjkivali i htjeli, i tada imajmo vjeru u srcu da Bog zna što radi i da je njegova volja za nas najbolja. Pratio vas Boži blagoslov i mir, i u ovom došašću, u ovoj pripremi za Božić, rastimo u zahvalnosti. Amen.